Gradonačelnik Mirza Ganić ugostio je predstavnike organizacije porodica šehida i poginulih boraca Visoko 92. Na sastanku je razgovarano o radu organizacije, planiranim projektima te o širokom spektru problema sa kojima se susreću članovi organizacije, od zapošljavanja djece šehida do stambene problematike. Gledonačelnik Ganić poručio je da će u narednom periodu organizacija porodica Šehida i poginulih boraca Visoko 92 imati maksimalnu podršku gradske uprave prilikom realizacije projekata koji prije svega za cilj imaju očuvanje istine i dostojanstvenog sjećanja na najhrabrije sinove naše grada i naše domovine predstavnici organizacije su također istakli zadovoljstvo i novoizabranom gradonačelniku poželjeli mnogo sreće uz riječi podrške zadovoljstva i uvjerenja u besprikornu međusobnu saradnju u budućnosti prilikom realizacije mnogobrojnih zajedničkih projekata